Od početka mjeseca jula u Bijeljini su podnijeta 843 zahtjeva za izdavanje putnih isprava pasoša. Iz policijske uprave Bijeljina kažu da problema sa izdavanjem pasoša više nema, da su zastoji otklonjeni, a tome u prilog najbolje govori brojka od 1229 izdatih pasoša od početka ovog mjeseca. Policijska uprava Bijeljina obavještava ovim putem građane da su svi problemi koji su bili prilikom predavanja, odnosno prilikom izrade i štampe putnih isprava otklonjeni, tako da agencija koja vrši štampu dokumenata sve svoje obaveze ispunjava u zakonskim rokovima. Također to se odnosi na policijsku upravu Bijeljina, da radno vrijeme od 7 do 7 građani mogu da iskoriste, od 7 do 19 najveći građani mogu da iskoriste, da sve putne isprave, odnosno zahtjeve za pasoše koji su predali u proteklom periodu i bili su obaviješteni da su ti problemi postoje, ali otklonjeni su problemi i mogu doći na lokaciju da preuzmu svoje putne isprave. Podsjetimo, u prethodnom periodu pasoši su izdavani po hitnoj proceduri, a mnogi su imali problema zbog nedostatka pasoških knjižica i neizdavanja putne isprave. Nekima je propelo ljetovanje, a oni koji rade u inostranstvu nisu mogli da se vrate na posao na vrijeme. Problem je bio u tome što su preko zakonom utvrđenog roka čekala se štampa putnih isprava, a pasoši koji su predavani po hitnoj proceduri, odnosno uz doplatu, su išli bez ikakvih problema. Vratili smo se u normalu, što kaže, i poštuju se zakonski rokovi kako za izdavanje hitnih putnih isprava, tako i za izdavanje redovnih putnih isprava, čiji je rok zakonski 30 dana. Kojić navodi da su ovih dana gužve nešto veće zbog dodatnog priliva stanovništva koje živi i radi u inostranstvu, ipak spremni su i za te okolnosti. U ovom periodu ljetnih mjeseci, kad su i ljudi koji borave u inostranstvu, odnosno radi u inostranstvu i dolaze ovdje u Bijeljino, dakle su porijeklom ili ovdje žive, dolazi na lokaciju za izdavanje ličnih dokumenata da bi ostvarili ta neka svoja prava za lična dokumenta, i povećan je broj zahtjeva svih dokumenata i ličnih karti i vozačkih dozvola i pasoša, ali mi kao i uvijek tokom cijele godine radimo u dvije smjene od 7 do 19 časova, tako da građani u tom periodu mogu da dođu, podnesu zahtjeve za svaki dokument koji im je potreban i koji treba da ostvari pravo. A ukoliko planirate na odmor u inostranstvo, pored pasoša, treba će vam i međunarodna vozačka dozvola i još neka dokumenta za automobil, poput eurozapisnika o saobraćajnim nezgodama i zelenog kartona. Zeleni karton u BiH je obavezan, tako da svi koji su registrovali vozilo, oni su već dobili zeleni karton, jer BiH ne ispunjava određene uslove da bi Evropska unija prihvatila, iz razloga što imamo veliki broj neregistrovanih vozila i rizični smo u inostranstvu, i zbog toga se traži taj zeleni karton kod nas košta tu 4 marke, tako da nije nikakav problem, a većina vozača to dobije prilikom osiguranja, ljudi ne pitaju, daju automaske. Ukoliko niste sigurni u ispravnost vozila, iz Automoto Saveza Sigurnost savjetuju da je bolje da automobil iznajmite ili od nekoga pozajmite. Automobil pozajmljuje, kod nas može uzeti međunarodnu punomoć i od nekog prijatelja sa tim vozilom otići na more, pogotovo ako sumnja u vozila koje je staro 20 godina i više, imamo takvih vozila dosta. Tako da na osnovu procjeni majstor ili servisa vidjet će da se isplati popravljati ili pozajmiti auto. A u slučaju da vam se dogodi neka nepredviđena okolnost, poput gubitka dokumenata na putovanju, evo šta vam je činiti. Bilo da ljudi ostave u stanu ili na plaži ili u šetnji, na razne načine može da nestane. Ono što je prvo, treba da se javi svakako policiji koji kod nas je. Ako je u stranoj zemlji, onda će morati sa policijom ili sa nekim prijateljem da se sporazumije, zavisi koji jezik, da uspostavi kontakt sa ambasadom i tamo će dobiti potvrdu sa kojom može prijeći granicu, i to ne ide tako baš brzo, ali mogu da se dobiju ti papiri. I znači, prvo što je, treba da se javi policiji, a ono što je najvažnije bio savjet da se to čuva. Podsjetimo, cijena pasoša je 50 maraka, za djecu do 3 godine 30, a za one od 3 do 18 godina cijena pasoša sa rokom važenja 5 godine je 40 maraka. Za međunarodnu vozačku dozvolu potrebno je izdvojiti 30 maraka.